Dobre. Možemo, ajde da vidimo samo da napravimo raspored. Ajde prvo ovde, jeli, pogačaj. Ajde, a ti si skrenio, a? Može. Ali treba nam i velika da gori. Za rezanje kolača. A to će potrebno. Režemo kolač. Sve se stavi. Stavi je tamo na to. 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 Damo Slovenije Bog naš, svakda sada i u vekove veku naš. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti pomilujem, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti pomilujem, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti pomilujem, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova, amin. Presveta Trojice pomilujem, Gospode, očisti grehe naše, vladiko prosti bez zakona naša, sveti ko sveti i sveti i nemoći nas i njena Tvoga radi. Gospode pomilujem, Gospode pomilujem, Gospode pomilujem, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i vekova, amin. Oče naš koji si na nebu, da se svetimo Tvojega, dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga mučenikom radovanije, že propovjed Trojica jedino sušnaja, Isa i Jelikuj, djeva im je vočevje, i rodi sina Emanuela, Boga že i čelovjeka. Vostok imja jemu, jego že veličajuše njevu, ja umlažajem. Ima se odlično, Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Pomiluj nas Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Ignjatija i za svu Hristu, braću našu. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. I zdravi na mnoga ljeta, uzmite dolu i predajte budućem kolačaru i poljubite se. Eto, imajte. Naš dragi spas. Učimo da će stretnuti slava. Evo to sad, to će godine meni. Dođi. Dođemo. Obavezno. A što voliš što sam došao? A što mi milo što sam. Sečka i bačevo. Na mrenu muziku, ajde sreći, osjećaš da ugati, sačekaj malo, snimi malo. Si sa svećom i ona će ovo da se... E, vino ne smiješa. Sada smo sve pare da je vino kako niko, on se sveća, da mogu. Igore, kreći od okna. Ja neću se vidjeti. Sačekaj da si ta slika. Thank you.
Daj ja jedan da svičam. Na kraj, na kraj. Na kraj stavim. Tamo bre. Ali drugi put zatvara, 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 ali dr